Sportske stipendije je dobilo 20 sportista iz Pirota. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da su kriterijumi dodele sportskih stipendija postignuti rezultati na takmičenjima prepoznati od Sportskog saveza, Ministarstva omladine i sporta, Olimpijskog komiteta i članstva u reprezentaciji. Finansijska sredstva iz budžeta grada dobio sportisti uzrasta do 26. godine. U 2020. godini odobreno je 20 stipendije u ukupnom iznosu od 636.000 dinara. Dobit će stipendije u rasponu od 2.000 do 9.000 dinara mesečno u 9 mesečnih rata. Dakle, postoji značajan raspon sportskih stipendija. Da podsjetim da su studentske stipendije isto 9.000 dinara mesečno. Na taj način izdvojamo decu koja se bave sportom, koja su disciplinovana, koja su vredna i dajemo uzor drugoj deci. To nam je dakle, motiv da decu koje vredno rade i koje imaju sportske rezultate nagradimo i novčano, da još bolje rade i u školi, pre svega u školi, a naravno i u sportu. I da vam se zahvalimo na tome što vredno i onako lepo prezentujete naš grad gde god se nalazite i gde god se takmičite. Stipendije su podstrek za bavljanje sportom, kaže Strahinja Stanković, dobitnik stipendije i uspešni pirotski košarkaš. I ranije sam dobio stipendiju i ono, ta stipendija nije samo u novčanom smislu, već to je jedan lep gest grada koji podstiče ovaj sportiste na bolji rad i bolji uspeh u svojoj karijeri. Sportske stipendije grad Pirot dodeljuje od 2012. godine, a do sada je za ove namene iz gradskog budžeta izdvojeno oko 10 miliona dinara.